počnem da im pravim čitavu seriju nekih čudovišta, 400 ili 600 monstruoznih glava koje su iz kamenih koje vire iz jedne i s druge strane. Panika je među investitorima, a tu je i komitet, i partijski, ovo i ono, šta je to, onda ja, i to mi je verovatno bilo čisto proročanstvo. Ja kažem, to je fašizam koji se ponovo rađa, a ovo... A vidite, posle je ispalo da se fašizam stvarno rodio. Ovdje se nalazimo u memorialnom kompleksu koji je otvoren svečano 10. septembra 1972. godine. To je uradio tadašnji predsjednik tadašnje države. Predsjednik je bio Josip Broz Tito. Država se zvala Jugoslavija.